Ušte da barem djelimično rešimo odvodnjavanje vode na šestom koloseku, odnosno presek ulica šesti kolosek i Kapetana Kramovića. To je, da kažemo, mini projekat koji je finansiran iz projekta participativnog budžetiranja. Jedan nabavak je u toku i očekujemo da negde sredinom novembra bude otvaranje, da do kraja godine završimo to. Biće, dakle, rešeno ova rešetka koja se nalazi na samoj raskrsnici, biće produbljena, pročišćena, drugačijih dimenzija, pročišćeći taj kanal i mislim da ćemo granično ublažiti probleme koje ovo naselje ima sa atmosferskom vodom, a sa tim investicijama će se nastaviti, kao što je rekao, u današnjoj finalnoj.